Enver Bijedić, Teđanan i Atif Mujkić optuženi su za krivično djelo udruživanje radi činjenja krivičnih djela u sticaju sa primanjem mita ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem. Pet odgovornih osoba iz rudnika Soli Tuzla, Aziz Čačković, Amir Sušić, Amir Tursunović, Suad Fejzić i Nermin Uljić za krivično djelo udruživanje radi činjenja krivičnih djela u sticaju sa zloupotrebom položaja i ovlasti, dok je bivši kantonalni ministar privrede Asmir Hasić optužen za primanje dara ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem. Sama optužnica ima četiri tačke. Ona je podijeljena po različitim fazama izvršenja samog krivičnog djela i po različitim ulogama koji su imali optuženi u ovoj organizovanoj grupi. Grupu je, pojašnjavaju u tužilaštvu, na nagovor Mujkića organizirao Enver Bijedić, koji je od septembra 2019. do februara 2021. godine imao veliki političko-upravljački uticaj u rudniku Soli Tuzla, gdje se odlučivalo o tome ko će dobiti milijonski ugovor za izvođenje radova na istražno eksploataciji. Oni su svjesni bili sve vrijeme da ova firma tokom godinu i pol dana u više ponovljenih tendera nije zadovoljavala osnovne uslove koje ovaj tender zahtijevao, a to je da nisu imali niti tehničke materijalne uslove, odnosno opremu bilo kako za izvođenje ovih radova, da ova firma nije imala ni zaposlenike, niti da je ova firma bilo kada, a osnovana je u julu 2018. godine, imala bilo kakve dodirne tačke ili veze sa izvođenjem radova na istražno-eksploatacijnim bušotinama. Tokom istrage proveden je nadzor telekomunikacija, praćenje i tehničko snimanje optuženih, pa se doznalo da je... Više puta je ponovljena tenderska procedura, postupalo se po Bijedićevim uputama koje on dogovarao zajedno sa Mujkićima kao vlasnicima ove firme i određenim odgovornim osobama u rudniku Soli Tuzla. Dakle, i uz to što je više puta ponavljan tender i uz to što ova firma nikako nije zadovoljavala osnovne uslove iz tendera, u više tenderskih procedura firma Mining & Drilling je bila skuplja za više od 2 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na kredibilnog ponuđača, jednu firmu iz Bugarske. U jednoj od završnih faza kompanija iz Gračanice u vlasništvu Mujkića potpisala je ugovor. Njihova konačna ponuda je bila 4,6 miliona bez PDV, odnosno 5,4 miliona konvertibilnih maraka sa porezom na dodatnu vrijednost. Dobijaju taj ugovor u decembru, potpisuju ga u februaru 2021. godine. Međutim, i na takav potpisani ugovor, što je presedan u odnosu na ranije ugovore, dodata je klauzula, dodatna odredba gdje je umjesto dotadašnjih i uobičajenih 5% na određene nepredviđene, neočekivane radove koji se mogu pojaviti tokom izvođenja ovih radova, ubačena klauzula da je ta vrijednost na 20%. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona istragu u predmetu rudnik soli vodilo je u saradnji sa Agencijom za istrage i zaštitu. Tako da je ova optužnica potkrepljena sa više od 1000 različitih materijalnih dokaza koji su dostavljeni sudu i predloženo je sudu da se sasluša oko 30 svjedoka i oko 6 stručnih lica. Optužnica je dostavljena optuženima i njihovim braniteljima, pa se uskoro očekuje zakazivanje glavnog pretresa u ovom slučaju.